Članovi predsjedništva BiH Željko Komšić i Šefik Džaferović iskazali su danas zahvalnost Srbiji i njenom predsjedniku Aleksandru Vučiću na iskazanoj solidarnosti donacijom vakcina. Znam da će ovo izazvati različite komentare, neko će čestitati, neki se zahvaljivati. Zamolio bih sve ljude da razmisle samo o jednom, a to je ako samo jedna od ovih 5000 vakcina spasi jedan život nekome u BiH, sve vredi, poručio je Komšić. On je iskazao zahvalnost na pomoći posebno u okolnostima, kako je rekao, u kojima se nalazi BiH kao država sa nedefinisanim odnosima sa COVAX programom i nabavkom vakcina. Najavio je da će danas politički predstavnici BiH imati sastanak sa čelnicima Svetske zdravstvene organizacije oko nabavke vakcina koje je BiH već platila. Komšić i Džaferović zajedno sa Miloradom Dodikom preneli su da su imali danas priliku i da razgovaraju sa Vučićem o odnosima dve zemlje. Komšić je kazao da je bilo reči o samitu koji će pre svega biti okrenut ekonomskoj saradnji. Ima stvari oko kojih se slažemo, ali i nekih na koje različito gledamo. Bilo bi korisno i iskreno se nadamo da će ovaj susret, a vakcine su povod, značiti novi pomak u odnosima BiH i Srbije. Džaferović je rekao da je razgovarano o mnogom važnijim i bitnijim pitanjima vezano za odnose BiH i Srbije i oko ukupnih odnosa u regionu Zapadnog Balkana. Solidarnost, međusobno poštovanje, uvažavanje, rešavanje otvorenih pitanja razgovorom i dogovorom, a gde dogovora nema primenom međunarodnog prava su principi na kojima BiH želi da gradi svoje odnose sa svojim susedima, naglasio je. Džaferović je podsjetio da je BiH iskazala svoju solidarnost mnogo puta, ukazujući na odlazak lekara i medicinskih ekipa iz BiH u Novi Pazar kada je epidemija bila na vrhuncu. BiH žele prijateljske odnose sa susedima, sa državama sa kojima se graniči. Naši narodi žive u svim državama regiona i treba konačno da krenemo da relaksiramo ukupne odnose. To je bila glavna tema naših razgovora, preneo je. Džaferović je ukazao i da su brojna pitanja otvorena od odnosa prema prošlosti, granica do mnogih drugih i da je neophodno započeti dijalog, ali na principima koje je izneo. Današnji sastanak nije samo uručivanje donacije, to je za mene više od toga. Jednom moramo da krenemo sa relaksacijom ukupnih odnosa, istakao je.